Daikin, vodeći svjetski proizvođač ekološki prihvatljivih sustava klimatizacije, ventilacije i dizalica topline, prije nekoliko tjedana pokrenuo je nagradni natječaj čije je finale nedavno održano u ugodnom ambijentu zagrebačkog restorana Let's Fons. Kampanja vođena geslom Let's Fall in Love bila je zamišljena tako da posjetitelji Daikinove internetske stranice ispune profil te se prijave na natječaj koji je promovirao klima uređaj Daikine Muru. Kampanja sa nazivom Let's Fall in Love. Kampanja ima puno elemenata zaljubljivanja u karakteristike samog uređaja. Uređaj je dizajniran od posebnog dizajnerskog studija u Europi, razvijen u Europi, proizveden u Europi i kao takav je zaslužio i jednu određenu kampanju za sve koji su usmjereni prema izuzetno visokim tehnološkim karakteristikama, vrhunskim karakteristikama uređaja, tihim radom itd. A s druge strane, sve to skupa upotpuniti u dizajn koji može oplemeniti, odnosno uljepšati svaki dom. Dvoje glavnih članova žirija, pisac Hrvoje Šalković i voditeljica Lorena Nosić, od svih pristiglih profila odabrali su dvoje kandidata s najkompatibilnijim sklonostima. Odabrani finalisti Sanja Štefančić i Ranko Martinić nastupili su pred okupljenom publikom u zabavnom finalnom izazovu. Zadatak stavljen pred natjecatelje sastoje se u tome da, što je moguće prije, svojim rukama otope ledeno srce te dospiju do skrivenog Daikinova privjeska u ledu. Ja evo mogu reći da me nekako to iskustvo spajanja parova prati već dulje vrijeme, tako da meni je zanimljivo. Zanimljivo je da zapravo danas stvarno ima jako puno ljudi koji si ovako ne mogu možda pronaći partnera i onda te nekakve igrice ili nešto im možda pomogne da se onako oslobode, da naprave nešto fora i da zapravo na kraju to sve rezultira jednim onako lijepim događajem. Pa možda ko zna, evo držimo fige da se Sanja i Ranko stvarno spoje. Svakom je natjecatelju dodijeljeno i nekoliko pomagača, pa je topljenje leda moglo početi. U gustoj borbi u kojoj su snage izmjenjivali suprotni spolovi, pobjedu je odnio Ranko Martinić, osvojivši novu Daikine Muru. Oni drugoplasirana Sanja nije otišla kući praznih ruku. Osvojila je utješnu nagradu, Daikin torbu punu korisnih potrepština za cool ljeto. Pa ja mislim da to uvijek bude tako, da muški pomognu muškima, dame pomognu damama. Moj tim, moje dame su izgubile, a bile su jako srećne i žao mi je zbog toga. Ali eto, i utješne nagrade su stvarno krasne, tako da sve ispalo super na kraju. Prilikom uručenja glavne nagrade, direktor Daikina Hrvatska, Igor Skelin, čestitao je pobjedniku na osvojenom Daikin klima uređaju, koji će biti savršen spoj za njegov dom. Moram reći, znači, da dvoje kandidata koji su odabrani su idealno, odnosno savršeno popunili na kraju tu priču sa ovim svojim sudjelovanjem, zvanjem ostalih prisutnih sudionika, znači da im pomognu u otapanju leda, odnosno da svojom toplinom rastope hladna srca koja su ovdje simbolizirala, znači tu kampanju cijelu koja znači je ovdje oslikana u ledu, znači od strane posebnog stručnjaka koji se bavi isključivo takvim stvarima. Novi model klimatizacijske jedinice Mura odličan je spoj kultnog dizajna i savršenog inženjeringa. To znaju i brojni korisnici koji se često zaljubljuju upravo u dizajn, ali i mnoge druge karakteristike ovih klima uređaja i tako svoj dom, neovisno o godišnjem dobu, čine ugodnijim mjestom za život.